Poštovani gledalci kraj malih ekrana, gosti i kolege u Beogradskom studiju, pozdrav iz Jagodine. Evo nekoliko aktuelnosti iz našeg grada. Naime, protekle subote 23. oktobra delegacija od 144 ljudi, u kojoj je 125 medicinskih radnika iz 18 zdravstvenih centara naše zemlje, otputovala je u Hurgadu u Egipak, gde će boraviti do 30. oktobra. Organizator putovanja je lokalna samouprava grada Jagodine, a sve troškove snose donatori. Na čelu delegacije nalazi se predsednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, koji je istakao da je ovo putovanje znak zahvalnosti svim medicinskim radnicima za njihovu borbu protiv korona virusa. Evo i jedne vesti iz oblasti sporta. Naime, rukometašice Jagodine poražene su na domaćem terenu u drugom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope od strane Tetnesa iz Norveške rezultatom 24:16. Međutim, ženski omladinski rukometni klub Jagodina nastavlja tamo gde je stao, tako da će rukometašice Jagodine već u sredu 27. oktobra igrati utakmicu u Nišu protiv Naise u 6. kolu meča Superlige. Toliko za ovo javljanje. Ja vam želim prijatan ostatak dana, a o svim aktuelnostima iz našeg grada i okoline i dalje ćemo vas obaveštavati pravovremeno. Za Koperniku s televiziju iz Jagodine, Dušan Miletić.